Francuski predsjednik Emmanuel Macron je razgovarao sa predsjednikom Srbije u Beogradu. Potpisano je i 12 sporazuma. Nakon razgovora dvojice predsjednika potvrđena je kupovina 12 francuskih borbenih aviona, a postignuti su sporazumi o saradnji koji se odnose na digitalne tehnologije, rudarstvo i energetiku, nauku, tehnološki razvoj, turizam i poljoprivredu. Istaknuta je podrška Francuske razvoju civilnog nuklearnog programa u Srbiji i ekološkoj tranziciji energije. Francuski predsjednik sutra će posjetiti i Novi Sad. Za nas je velika vest kupovina Rafala i vidjet ćete, mi ćemo biti sasvim otvoreni prema vama. Ugovor je potpisan sa kompletnim pomoćnim logističkim paketom, dakle od rezervnih motora do svega drugog. Ukupna vrednost ugovora je 2,7 milijardi, 12 potpuno novih aviona bit će u vlasništvu Republike Srbije. To je za nas ogromna vest, to će doprineti značajnom povećanju operativnih sposobnosti naše armije, potpuno drugačiji pristup i mi smo srećni što postajemo deo Rafal kluba i hvala predsjedniku Francuske što je doneo takvu odluku. Evropskoj uniji u ovom kontekstu potrebna je jaka i demokratska Srbija, a Srbiji je potrebna jaka i suverena Evropska unija kako bi branila njene interese. Srbiji je mjesto u uniji i ona tu može odigrati veoma važnu ulogu i poslužiti kao primjer cijelom Zapadnom Balkanu. Odlučni smo i dalje pružati podršku svim neophodnim naporima i u ekonomiji i u vladavini prava i svakodnevnom životu. Želio bih da se ostvari napredak u pregovorima i stvore uvjeti za otvaranje novog bloka pregovaračkih poglavlja. Posjetu francuskog predsjednika Beogradu prati naša Vanja Đurić, donosi nam više informacija. Da će rezultat posete francuskog predsjednika Emanuela Macrona Srbiji biti kupovina 12 borbenih aviona Rafala, bilo izvesno i pre posete, budući da je to sam predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u svojim izjavama najavljivo. Emanuel Macron kaže da je dobro što se Srbija pridružila klubu Rafala i da je ona važna za bezbednost celog kontinenta. Na pitanje je da li se na ovaj način Srbija okreće od Rusije, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da on zna da bi Emanuel Macron voleo da je Srbija uvela sankcije Rusiji, međutim takođe kaže da Srbija nije ništa loše učinila Ukrajini, već naprotiv, tokom rata sve vreme kontinuirano pomaže. I ostale teme zapravo nisu iznenađenje kada se pogleda spisak potpisanih sporazuma, međutim ona koja se negde držala visoko na lestvici pažnje javnosti u Srbiji jeste nuklearna energija. Čuli smo večeras od predsjednika Aleksandra Vučića da je zapravo on molio Emanuela Macrona da se o tome razgovara, jer kako kaže, Srbija kroz 10 godina neće imati električnu energiju ukoliko ne bude koristila nuklearnu energiju. Emmanuel Macron iskoristio priliku da još jednom podvuče da se Francuska zalaže za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine, odnosno za poštovanje Ohridskog sporazuma koji je proistekao iz francusko-nemačkog plana. Svoju posetu u Srbiji Emmanuel Macron završava sutra. Tokom prepodneva boraviće u Novom Sadu, posjetiće galeriju Matice Srpske, a potom će zajedno sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem održati predavanje na forumu koji se odnosi na mlade i upotrebu veštačke inteligencije. Cela poseta biće završena na Beogradskom aerodromu tokom popodnevnih sati. Tada će biti otkrivena ploča, odnosno na taj način označit će se završetak proširenja i rekonstrukcije Beogradskog aerodroma, koji inače posluje u okviru francuske kompanije Vinci, koja ima koncesiju na aerodrom 25 godina.